U Rudom je danas izvršena podjela poljoprivrednih mašina za 41 proizvođača malina s područja Višegrada i Rudog u okviru UNDP-evog projekta. Ovaj projekat pokrenut je u cilju osnaživanja malinarske proizvodnje na području Rogatice, Višegrada i Rudog. Za proizvođače malina sa područja Višegrada i Rudog ovakav vid podsticaja mnogo znači. Bavim se proizvodnjom malina, imam 2000 zasada. Pa znači mnogo. Sami mislim da znate da motokultivator košta 8000 maraka, a mi tu negdje učestvujemo oko 2600 maraka. To će nam mnogo doprinijeti u budućnost da lakše radimo, da obrađujemo zemlju. Imam zasađeno oko 5000 malina. Znači nam ovaj projekat dosta. Vrijednost projekta je oko 230.000 maraka. Podijeljeni su motokultivatori sa priključnim mašinama, trimeri i pumpe. Radi se 41. kooperantu. Oni su morali da su u proizvodnji jagodčastog voća minimalno 3 godine i njihova obaveza je da i ostanu u proizvodnji jagodčastog voća naredne 3 godine. Uz uslov za povećanje proizvodnje nekih 10-15% na nekom godišnjem nivou. Uručena donacija mnogo će značiti proizvođačima maline, kako njihov trud i rad u narednom periodu ne bi bio uzaludan, a da bi njihovi proizvodi našli svoje kupce kako u zapadnoj Evropi, tako i šire.